I pozdrav svima, ja Stefan, dok u novu epizodu Hunger Gamesa i igramo na Surfcraftu sa GGKM. Njega naravno nećete moći čuti, ali e, da, on, ja ću ga moći čuti preko Skype-a. E, on je, nećete, nećete, moći najbolje, naj, nećete moći najbolje moći da se pivi pija, zato što je se posekao na, na prste, posekao, pa neće moći najbolje da se pivi pija. Dobio sam Iron X, imam 10. Evo te, imam i Ender perle. Imam ja, regen, imam i Iron X. Ja ću pokupiti ovaj chest ovde. Pa na taj sam mislio ja. Na brod. Ha, Ender perla for FTV. Šta ću se pokupiti, ja ne znam gdje su čestovi. Ajde, ovo gore... Z znam, evo ga, ovdje gore česti, našao sam ga. Vidi, u stvari znam gdje je tijel dva tamo na kraju broda, jel da? Please, da se sad otim... Ja ima? Okej, okay, drži. Dobro, ajde uđi vamo da... da podelimo... ajte me. Ja sam, imam healing potion za sad. To će mi puno značiti. Desi, ajde izađi odatle. Evo ti, ode dve enter perle. Evo ti tu. Ode. Evo ih. Ajmo sad vamo. Šta da uradimo? Ne, ja sam bio gore, stvari nisam tu bio. A taj čest sam pokupio čoveče, nobe. Pa nek se zna no bolje od mene. Ajde sad idemo vamo. Ja odo. Bacio sam ti dve ender perle tako da... Ha! Ja sam na ovo kopnu. Ja to i tebe. Ha. Gdje ti? Evo, šta ovdje ima? Nema ništa. Napišite, napišite u komentarima ako hoćete da nastavim da snijam sa GGKI-em na nekim serverima. Možemo, nećemo ostalno vjerovatno na Serpcraftu, napišite ako hoćete da snijam još sa njim. Sad vidim koliko ja snijam. 3 minuta, ok, nije to ništa. Šta ima u tom čestu? Pazi, na ovoj mapi jako puno zamke ima. Ja mrzim ovu mapu. Uh -huh. Jel ima... Da je u vodu. Pa možeš, ali čekaj, nemoj još da skačeš. si skočio, nisi. Čekaj, da vidim. Možda ovdje ima nekih čestova, ne znam. Čak ovdje ima izgleda nekih parkour da se radi. Možda ovdje ima, možda treba ovaj parkour neki da se radi ovdje. Ajmo da ovdje skačemo, nema ništa. čekaj, gdje je ono za skakanje? Ovde. A ja ću prvi. Da, jeste, pun mi, ja ću prvi. Oooo, enak lik dole, skači i ti. Nije me vidio. Ubio sam ga, beži. Ja bežim, dođi vam, dođi vam, dođi vam, nemoj ići. Beži, nemoj da umreš. Beži! Došao sam brate, drži armor, drži armor! Ja mogu kraftati uh, iron sword. Evo ga lik! Beži! Ja ću ga. Ti si low. Nisi low. Ček, ja ću kraftati iron sword. Ja nemam, ček, ja ću, ne mogu da kraftam FNS, beži. Evo, ostao samo on. Gotov je, evo ti helmet. To... Bacio sam ti helmet, ajmo. Jedan, jedan, vs, 1. Evo ti ju drži, e, buc, pa nemam nikakve za tebe, evo ti ovo. Evo ti. Dobra, pošto sam jela za sad bolji pijer, evo tebi, buc ti men, daj te. Ti iđeš bit full, a ja neću. Imaš sreće što sam... Imaš, imaš sreće što... Sam dobre volje danas, ajde sad. Dobro je, ajde. Dobro je što... Da, jesam. Pa nemam ga, nemam stone sworda. Ajde pa ti si full iron, ti si full iron, ajde. Dobro, ajde bati evo bati, ja sam i boli strela, ajde. Tri, četiri, sad. GG10. Njemu je slab komp i nije, ne može naj, najbolji da se pije pija, pa zbog toga je izgubio, neče bi on se mnogo bolje pije pijao, nemojte da mu zamjerite. I to bi bilo to što se tiče ove ovaj epizode, nadam se da ste, ste uživali i vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!